Najavom sloma njemačko-italijanske ofanzive u Jugoslaviji prije tačno 80 godina u selu Donja Trnova kod Ugljevika štampan je prvi broj oslobođenja. Najstarije novine u našoj državi. 8 decenija kasnije ovaj sarajevski dnevni list primjer je puta kojim mediji trebaju ići. U vremenu koje je posebno teško za štampane medije, oslobođenje je pokazalo kako preživjeti i nadvladati sve neprijatelje. Poseban pečat obilježavanju 80. rođendana dali su BH novinari. Oni su u proteklom periodu imali priliku učestvovati na dva konkursa za najbolje novinarske priče. Na prvom koji nosi ime Hamze Bakšića najbolji su bili novinari oslobođenja Matea Jerković i Amir Papić. Na drugom, međunarodnom, koji je osnovan u čast Kemala Kurspahića, nagrade su dobila tri autora. Teško je pisati zato što je tekst u velikoj mjeri, nažalost, izgubio relevantnost. Ali ja se nadam da će tekst ipak se oduprijeti ovom naletu civilizacije neposrednog, ovom naletu megavirtualne i telekinetičke civilizacije. Snovi čine budućnost. Ja mislim da je oslobođenje meni ostvarilo san time što mi je dodijelo ovu nagradu. Mediji su u Bosni i Hercegovini, kao u ostalom i uglavnom u regionu, na neki način postali ideološke, odnosno stranačke platforme za plasiranje potrebnih informacija i nepotrebnih dezinformacija. A put do opstanka u današnje vrijeme nije lak. Ipak u 8 decenija postojanja oslobođenje je uspjelo da opstane i da sačuva profesiju. Mislim da ako su Avdo Humo, Rodoljub Čolaković, prvi glavni odgovorni urednik oslobođenja, Skender Kulenović i ostali koji su pisali u tim prvim ratnim brojevima tokom Drugog svjetskog rata, imali snage, vizije i volje. Ja mislim da mi svi ovdje danas imamo obavezu da sačuvamo te principe, da ih dijelimo međusobno. Na početku agresije na našu zemlju zgrada oslobođenja zapaljena je u junu 1992. Ipak, već naredne, 1993. godine, list oslobođenje dobija niz evropskih i svjetskih nagrada. Kao priznanje za glas istine i borbu za ljudska prava, Evropski parlament u Strasburu dodijelio mu i nagradu Andrej Saharov.